koja posjećuje izložbe, otvaranja radova malih i velikih umjetnika ovdje u domu Marina Držića. Dobar dan i ovom prigodom na otvaranju izložbe radova polaznika likovne radionice doma Marina Držića, Život Marina Držića u stripu. Evo, nakon višemjesečne likovne radionice s djecom, Život Marina Držića u stripu, koja se u organizaciji dragog nam našeg doma Marina Držića, kojeg svi već tako nekako osjećamo svojim, domaćim i pri srcu nam je, a posebno ja mislim mamama, tatama, bakama, djedovima i ostaloj rodbini naših mladih, koji na taj način najviše doznavaju, uče i u srce primaju sve ono što nosi dubrovačka tradicija, dubrovačka prošlost i naravno priča i povijest našeg slavnog Marina Držića. Tako se i ovaj put održala likovna radionica s nazivom Život Marina Držića u stripu pod vodstvom akademske slikarice i profesorice likovne kulture Rajne Inić i akademskog slikara i profesora likovne kulture Ivana Peraka. Tako su mladi dubrovački umjetnici napravili prekrasne radove koje ćete vrlo brzo imati prilike vidjeti. Samo nekoliko osnovnih podataka za one koji možda ne znaju. Radionica je okupila 29 polaznika, a naši učenici, naši polaznici, slikali su biografske elemente od rođenja do smrti najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića, i to u tehnici akrila na kapafix. Učenici su bili podijeljeni u dvije grupe, pri kojoj su oni učenici pod mentorstvom Rajne Inić slikali umjetničkim stilom pop art po uzoru na slikara Roya Lichtensteina, a grupa pod mentorstvom Ivana Gospodnika Šamana